Socijalistička partija Srbije, Partija ujedinjenih penzionera Srbije i Jedinstvena Srbija izaći će u koaliciji na predstojeće vanredne parlamentarne izbore 16. marta. Dogovorili su se lider socijalista Ivica Dačić, predsjednik Jedinstvene Srbije Dragan Marković i zamenik predsjednika PUPS-a Milan Krkobabić, koji su 3. februara potpisali koalicijani sporazum. Ovo je treći put zaredom da te stranke na izbore izlaze u ovom sastavu, obzirom na to da su i 2008. godine i 2012. nastupale zajedno na republičkim izborima. Što se kruševačkih odbora ovih stranaka tiče, koje će zajedno u koaliciji nastupati na predstojećim vanrednim parlamentarnim izborima, predstavljanjem kandidata za narodne poslanike sa liste Ivica Dačić, SPS, PUPS, Jedinstvena Srbija, otpočela je predizborna kampanja. Na predlog Socijalističke partije Srbije kandidati za narodne poslanike su Bojana Đorđević, diplomirani ekonomista, Siniša Maksimović, ekonomista iz Kruševca, Zoran Anđelković Baki, profesor iz Varvarina, Radica Krpić, lekar specijalista iz Brusa, Zoran Ćočić, diplomirani inženjer poljoprivrede iz Aleksandrovca. Kandidati predloženi od strane Partije ujedinjenih penzionera Srbije su Angelina Milosavljević, diplomirani inženjer tehnologije iz Kruševca, i Milivoje Erčević, penzioner iz Trstenika. Kandidati koje je predložila Jedinstvena Srbija su Vesna Živković, strukovni vaspitač iz Kruševca, Radoslav Komlenović, profesor fizičkog vaspitanja iz Kruševca, i Jelena Vujić, diplomirani pravnik iz Aleksandrovca. Sa današnjeg predstavljanja kandidata za narodne poslanike sa izborne liste Ivica Dačić, SPS, PUPS, Jedinstvena Srbija, koji će se na zbirnoj listi naći pod rednim brojem 2, pozvani su građani da u što većem broju izađu na birališta 16. marta. U ponedeljak 17. februara u Kruševačkoj hali sportova održat će se miting ove koalicije, na kome će govoriti lideri ove tri stranke, Ivica Dačić, Milan Krkobabić i Dragan Marković Palma.